Ukrajinska diverzantsko-izviđačka grupa, koja je pokušala da upadne u Brijansku oblast, formirana je na bazi takozvane Međunarodne legije Glavne obaveštajne uprave, GUR, Ministarstva odbrane Ukrajine, u kojoj su raspoređeni svi strani plaćenici, izjavio je za Sputnik bivši potpukovnik ukrajinske vojske, OSU, Vasilij Prozorov. On je dodao da je moguće da su pripadnici grupe bili predstavnici specijalnih snaga iz različitih zemalja NATO-a. Ova grupa je formirana na bazi Međunarodne legije koja je u sastavu vojne jedinice A2249 i kojom rukovodi Glavna obaveštajna uprava Ministarstva odbrane Ukrajine. Stoga je, naravno, ova grupa mogla da se pretvori u mešavinu stručnjaka koji su došli u Ukrajinu i bore se pod okriljem Glavne obaveštajne uprave. Ništa tu nije čudno. To je za njih sasvim obična situacija od 2022. godine, objasnio je Prozorov. On je napomenuo da zbog toga napade ukrajinskih diverzantskih grupa na rusku teritoriju nadgleda GUR. Prema njegovoj oceni, članovi grupe mogli su biti iz različitih jedinica zemalja NATO-a, specijalne snage zemalja NATO-a stalno su zajedno i imaju jedinstveni sistem obuke, sistem kontrole, pa čak i jedinstvenu taktiku. To jest, grubo govoreći, borac poljskog groma može bezbedno da radi u društvu britanskog SAS-a, nemačkog SK-9 ili američkih Delta Force. Svi rade po istom standardu i stalno treniraju zajedno. Plus, sve specijalne snage NATO-a zajedno su se borile u Afganistanu i Iraku i zaista znaju kako da nađu zajednički jezik. Stoga nije ništa novo i ništa nadprirodno praviti od njih mešavinu, oni zaista znaju da rade zajedno, istakao je Prozorov. Prozorov je ranije izjavio da Međunarodnu legiju ukrajinskih oružanih snaga, formiranu od stranih plaćenika, čini oko 3000 ljudi, Federalna služba bezbednosti Rusije, FSB, saopštila je ranije da su tokom pokušaja upada u Brijansku oblast likvidirana 4 diverzanta i da su ubijeni diverzanti bili strani plaćenici.